vraćanje dinara. U Domu omladine u Beogradu počinje jesenji festival zdravlja. Samo prošle godine festival je posjetilo više od 15.000 građana. Poseban prinos dala je naša kuća koja je sa listom politika organizovala zdravstveni kutak. A šta nas ove jeseni očekuje na festivalu, čućemo od koleginice Ivane Božević. Ivana, dobro jutro. Dobro jutro, Borise. Pravo jesenje jutro i pravi trenutak da najavimo jesenji festival zdravlja koji počinje za manje od 2 sata. Održava se 6. put, a šta ga izdvaja od prethodni, pitamo doktorku Mirjanu Mićević, organizatorku festivala. Dobro jutro. Dobro jutro. 6. jesen je pravio festival zdravlja. Ističe prvo mesto održavanja ovoga puta je u Domu omladine Beograda na 4 nivoa. Spremili smo puno divnih sadržaja, izdvaja ga od ostalih konferencija to što je posvećen mladima i deci, prevashodno, mada ima mnogo lepih sadržaja i za naše starije sugrađane. U okviru festivala održava se i konferencija posvećena zdravlju i bezbednosti dece i mladih, tako da danas očekujemo veliki broj srednjoškolaca i osnovaca za koje smo pripremili divna predavanja sa najeminentnim stručnjacima iz svih oblasti medicine i svih oni koji se bave zdravljem i bezbednosti naše dece i naših mladih. Tradicionalno naša kuća i list politika imaće zdravstveni kutak. Šta on obuhvata? Obuhvata predavanja, koja oko 60 predavanja obuhvata vaš kutak. Tu smo pozvali, imamo to zadovoljstvo da veliki broj profesora i veliki stručnjaka iz oblasti medicine će održati iz svojih oblasti predavanja za naše građane koja su potpuno besplatna i gde mogu da postave sva ona pitanja koja inače ne mogu da postave lekarima kada dođu u domove zdravlja ili u kliničke centre ili u privatne ordinacije. I samo kratko, uticali smo na zemlje iz regiona kako? U kratke deserte. Možemo da se pohvalimo da već 4. put u Podgorici održava se festival zdravlja Crne Gore po ugledu na Beogradski festival zdravlja, a evo u novembru prvi put organizuje se Banjalučki festival zdravlja, Putevi zdravlja. Sledeće godine u pregovorima smo sa kolegama da se naš festival zdravlja proširi i na Hrvatsku i Sloveniju. Hvala vam što ste govorili za jutarnji dnevnik. Hvala i vama. A Borise, na jednom mestu, domovi zdravlja, lekarske ordinacije, bolnice i apoteke, banjski i wellness centri. Dovoljno razloga da posjetite festival zdravlja. Dobro. Hvala ti, Ivana. Bila je Ivana Božević koja se u povodu festivala zdravlja javila za dnevnika.